Mi ćemo slaviti dan nezavisnosti bez obzira na sve. Mi smo nezavisni i živjela Bosna i Hercegovina i federacija. Pa za svakog Bošnjaka dan nezavisnosti je svetinja. To je nešto što svi moramo slaviti. U stvari svi bi trebali slaviti. To je naš dan. Mislim da mi imamo sposobne Bošnjake koji nas mogu povesti u rješavanje pitanja, problema koji se trenutno nalazi u Bosni. Predstavlja sve najbolje, znači, dan nezavisnosti i kad je postala Bosna ponovo država. Pa što je kvalitetan odgovor? Pokazati im zube i reći ne. Znači da smo mi ipak država cjelovita i tako treba da je ostane. U našoj državi znate kako je stanje. Volio bi da je znači nezavisno za čitavu cjelovitu BiH. Znači bez kantona, to mnogi političari već znaju, da jedna Švicarska ne može ostati na tolikim kantonima. Sa 10 kantona. Znači treba prvo uređenje države da imamo, pa onda nešto bolje da se nadam i da očekujemo. Pravi odgovor. Lopovi za ćelija, u ćelije, iza rešetaka. 20 i kusur godina se vrti to, hoćemo li ovo, hoćemo li ono. Sipa radi svoje, nadam se. Da će biti jedan predsjednik za jednu cjelovitu BiH.